Donacija je dodeljena za priznanje škola od značaja na polju preduzetništva za 2018. godinu. Nagradu je uručio predsjednik Rotary kluba Pirot Predrag Ćirić. On kaže da je ovo još jedna u nizu akcija Rotary kluba kojom se sredstva doniraju školi. To je znači nagrada za jednu od šest najboljih preduzetničkih škola u 2018. godini. Ovo je još jedna, znači, u nizu akcija Rotary kluba. Mi smo i pre par meseci zajedno sa distriktom donirali dva računara osnovnoj školi Vuk Karadžić. Pre toga sredstva koje smo prikupili na prethodnom Rotary balu iskoristili smo za donaciju muzičkih instrumenata muzičkoj školi. Takođe, ove godine ovim putem i najavljujem naš sledeći Rotary bal 20. aprila, kada ćemo sva sredstva koje budemo prikupili usmeriti za pomoć školi, osnovnoj školi Strelac iz blizu Balbušnice. Prema rečima direktora škole Nenada Đorđevića, nova oprema značajno će unaprediti vaspitno-obrazovni rad. Ovo je jedna velika nagrada, jedno veliko značajno priznanje za nas u Mlekarskoj školi i koje će nam ujedno biti i obaveza da budemo bolji, jači i preduzetniji u godinama koje su pred nama. Jedna velika, pristojna nagrada, donacija, sastoji se u vidu šest kompletno opremljenih računara koje će se koristiti u obrazovno-vaspitne svrhe. Učenici Mlekarske škole preduzetničke veštine predstavit će sredinom aprila na festivalu u Plovdivu.